Ekstrem je rana sorta pšenice sa osjem koja dolazi iz kompanije KVS. Visoko prinosna je sorta i pogodna je za sve regione gajenja. Odlikuje se visokom tolerantnošću na ekonomski najznačajnije bolesti kao i na ekstremne uslove gajenja. Stablo kod ove sorte je srednje visine. Ova sorta ima izraženu moć bokorenja i svakako da je ovo sorta koju vredi probati i vredi gajiti na vašim parcelama. Na ovoj parceli se nalazi sorta KVS Ekstrem koja je izuzetno kvaliteta. Prošle godine smo je prvi put probali u proizvodnji našoj. Pokazala se kao odlična sa izuzetno visokim hektolitrom i kvalitetom generalno. Ove godine smo nju ubacili na nekih 80% površine koje smo zasejali pšenicu. Ekstremno dobar u svim uslovima proizvodnje. KVS Ekstrem, distributer Agroglob. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.